Gorivo u Srbiji je posljednjih nekoliko mjeseci pojeftinilo simboličnih 7 dinara, dok je cena nafte na svjetskom tržištu na istorijskom minimumu, u Srbiji se za crno zlato plaća najviše u regionu. Zašto je to tako? Trgovci objašnjavaju da od svakog litra benzina državi pripada 76,9, a od dizela 76,4 dinara i da uz rast kursa dolara oni ne mogu da prodaju gorivo jeftinije. Gorivo u Srbiji pojeftinilo je u posljednjih mjeseci po dana u proseku za oko 7 dinara po litru, pa se benzin prodaje po ceni od oko 138, a dizel od 139,9 do 142 dinara u zavisnosti od vrste. Upoređujući cene nafte od juna 2008. godine do juče, jasno se vidi da je pre 7 godina s istorijski najvišom cenom crnog zlata gorivo bilo jeftinije nego danas, kada je nafta 3 puta jeftinija. U junu 2008. godine barel prodavao se po ceni od 138,5 dolara. Litar benzina točio se tada za 110,7 dinara. Danas je litar benzina plaća 138,7, a sirova nafta košta u proseku oko 44 dolara. Istovremeno, kurs evra je u junu 2008. godine bio 81,9 dinara, a dolara 52,5, dok danas 1 euro vredi 120 dinara, a američki dolar dvostruko više nego 2008. 107 dinara. Naplata akcize na motorna goriva u prvih 6 mjeseci ove godine veća je za oko 4 milijarde dinara. Nikada maloprodajne cene goriva nisu u potpunosti preslikavale cene sirove nafte ili derivata s berzi. Nikada je sirovina poskupljavala, a ni sada kada pojeftinjuje, kaže Tomislav Mićović, sekretar Udruženja naftnih kompanija Srbije. On objašnjava da polovina cene goriva ide u državnu kasu, akcize, PDV, naknade za obavezne robne rezerve i markiranje goriva. Cene goriva na pumpama ne zavise samo od cene sirove nafte, već i od procenta koji država uzima za sebe. Da bi gorivo bilo jeftinije, država bi morala da smanji svoja zahvatanja, što je teško očekivati kada se zna da se najvećim delom budžet puni upravo od ovih derivata. Naplata akcize na motorna goriva u prvih 6 mjeseci ove godine veća je za oko 4 milijarde dinara u odnosu na isti period 2014. Trenutno je udeo države u prosječnoj ceni benzina 76,9 dinara po litru, dizela 76,4, a plina, odnosno tečnog naftnog gasa, 35,5 dinara. Cena na pumpama na kraju zavisi od kursnih razlika jer se sirovom naftom trguje u dolarima, pa promjena kursa ove valute može da poništi pad cene. Zbog nižih državnih ubiranja, recimo 50% nižih u Makedoniji, trgovci imaju prostora da gorivo toče jeftinije. Slične cene dizela kao u Srbiji imaju Albanija, Rumunija i Slovenija. Dizel je međutim mnogo jeftiniji u susednoj Makedoniji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Čak je i u Grčkoj litar dizela jeftiniji nego kod nas. Zbog nižih državnih ubiranja, recimo 50% nižih u Makedoniji, trgovci imaju prostora da gorivo toče jeftinije.